Kao inicijator i formiranje i neko ko prati rad lokalnog antikorupcijskog foruma, predstavnici Biroa za društvene istraživanja prisustvovali su redovnom sastanku članova ovog opštinskog tela. Ono što je važno, važno je da se zna da LAF UB je zadužen za realizaciju lokalnog plana za borbu protiv korupcije, koji je i deo nacionalne strategije za borbu protiv korupcije i u tom smislu je u tesnoj vezi sa Agencijom za borbu protiv korupcije i drugim nezavisnim regulatornim telima koje rade u Srbiji. Sa tim u vezi predstavnik Agencije za borbu protiv korupcije i bio krajem prošle godine ovde na UBU i zajedno sa članovima lokalnog antikorupcijskog foruma razgovarao o merama iz lokalnog plana koje se trebaju uraditi i sa tim u vezi mi smo generalno zadovoljni kako situacija stoji ovde na UBU u smislu rada samog LAF-a i koraka koje su učinjeni, kako po pitanju izrade planova integriteta javnih preduzeća i drugih obveznika planova integriteta prema zakonu Agencije za borbu protiv korupcije, tako i po tome da su učinjeni prvi koraci u komunikaciji sa građanima, znači Facebook stranica, mail, kontakt i tako dalje. Na sastanku je bilo reči i o aktivnostima foruma od početka godine. Da vidimo koji su problemi, šta je bilo dobro, šta nije urađeno od planiranog. Ono što je svakako bitno, to je da proširimo i tu medijsku sliku i da negde i samim članovima lokalnog antikorupcijskog foruma, ali uopšte ljudima objasnimo šta to sve podrazumeva borba protiv korupcije. Dakle, mi ćemo se kao Biro za društvena istraživanja jasno orijentisati na tri glavne stvari. Prva stvar je zaštita uzbunjivača, odnosno ljudi koji su spremni da prijave korupciju ili ukažu da se negde dešava korupcija. Dakle, da lokalni antikorupcijski forum i Agencija za borbu protiv korupcije im obezbede u skladu sa ovlašćenjima zaštitu i da prosto ljudi budu saradnici u borbu protiv korupcije. U narednom periodu radit će se i na što čvršćem povezivanju lokalnih tela sa nacionalnim koji se bave borbom protiv korupcije.